Na 23. Evropskoj konferenciji o hemiji životne sredine prijavljeno je 130 učesnika, a u fokusu su sve bitne tematske cjeline iz životne sredine, kao i kako poboljšati ono što ljudski faktor napravi. Danas u Budvi ovdje u hotelu Avala održava 23. Evropski kongres hemije životne sredine i u fokusu su sve bitne tematske cjeline iz životne sredine, uključujući atmosferu, zemlju, vodu, vazduh i kako poboljšati, prečistiti ono što ljudski faktor napravi životnoj sredini. Danas imamo 130 participanata i ovo je prvi put da Evropski kongres hemije životne sredine bude u Crnoj Gori. Organizator je Društvo hemičara Crne Gore u saradnji sa Evropskom asocijacijom za životnu sredinu, 130 prijavljenih učesnika. Konferencija okuplja eminentne stručnjake, ali i mlade istraživače na početku svoje karijere. Tu je predstavnik Američkog hemijskog društva koji su također sponzorisali konferenciju, najcitiraniji čovjek iz oblasti životne sredine na svijetu, to je profesor iz Kanade, profesor John Gissey. To su kolege iz Federacije evropskih hemijskih društava i naravno istraživači iz regiona koji se bave životnom sredinom. To je profesor, predsjednik Federacije evropskih hemijskih društava, divizije za životnu sredinu, Janis Katsouganis, koji je ispred federacije predstavnik. 130 ljudi bave se najnovijim dostignućima u oblasti životne sredine. Prepoznavši njen značaj, prvu konferenciju ovog tipa u Crnoj Gori podržale su turistička organizacija opštine Budva i opština Budva. Važnost očuvanja životne sredine je tema o kojoj bi trebalo da govorimo svaki dan, a ovakve konferencije dodatno podižu svijest i stručnjaka iz ove oblasti i nas kao građana o značaju brige o našoj planeti. Edukuju nas i postiču da damo svoj doprinos. Drugi dio sesije planiran je sutra, u fokusu će biti teme vezane za zagađenje, zemljište i vazduh.